إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Zabilježio Imam Buhari na svom sahihu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. إيمان odnosno vjera se sastoji od 60 ili 70 i nekoliko dijelova. Najuzvišeniji i najveći dio je la ilaha illa Allah, a najmanji dio je ukloniti smetnju s puta. A u muslimovom predanju i stid je dio imana, stoji da je kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Imam Bejheki potrudio se da pobroji sve te dijelove vjere i mi smo po njegovom brojanju stigli do 33. dijela koji se eto u ovoj ramazanskoj džumi, koja je zadnja u ovom Ramazanu, potrefilo da se poklopi sa onim što bi trebalo pričati na kraju Ramazana, a to su Allahove blagodati i šta smo dužni od zahvalnosti prema tim blagodatima. Naime, jedan veliki dio vjere sastoji se da čovjek bude zahvalan rob uzvišenom Allahu dželešanu. Na blagodatima koje mu daje i kojim ga obasipa. Jedna od blagodati daleko najvećih i blagodat vjere, a u vjeri mjesec Ramazana, a u mjesecu Ramazana 10 zadnjih dana, odnosno noći, a u tih 10 noći posebno noć Lejletul Kadr. To su Allahove blagodati prema nama, koje se ne mogu nikako platiti novcem. Ali od nas se traži da budemo zahvalni na tim blagodati. Kaže Ibn Kajim, Allah mu se smilovao: ova vjera koju je donio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima dva dijela. Jedan dio zahvalnost, a druga polovina sabr, strpljivost. Iz ovog njegovog govora razumijemo da biti zahvalan na blagodatima je pola vjere. Jer čovjek kroz život u stvari ide, ili mu ide dobro, pa treba da zahvali na tim blagodatima, ili mu ide loše, pa treba da se strpi na tim problemima i nedaćama. Nema treće. Prema tome, pola vjere je u stvari da čovjek bude zahvalan na blagodatima koje mu nas Allah obasipa. Koje su to blagodati koje mi dobijamo? Kada cijeli Kur'an procijedimo kroz značenja i vidimo šta ima, vidimo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naše životno iskustvo u svemu tome,
mi dolazimo do zaključka da u stvari Allah nas obasipa sa dvijema vrstama blagodati. Blagodati. Prva vrsta su tjelesne blagodati. Ono što je vezano za naš materijalni život. Poslušajte hadis Allahovog poslanika u vezi s tim. Men asbaha aminen fi sirbihi, mu'afen fi jasadi, u'indahu kutu jevmi, فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِهِ بِهَا Evo kema kao sallallahu alaihi wa sallam. Ko osvane siguran u svojoj kući, zdravog tijela, i ima obskrbu za taj dan, kao da mu je cijeli dunjalog donesen na tanjiru. Tri blagodati u kojima uživamo svaki dan, svaku noć, svaki sekunde, sigurnost, ne bojimo se za život, ne bojimo se za život porodica, ne bojimo se za život djece. Ali interesantno u ovom hadisu jedna stvar koju poslanik ovdje podcrtava. Svi mi uglavnom mislimo da je zdravlje najveća blagodat dunjalučka. Ovdje poslanik sigurnost stavlja prije zdravlja. Zašto? Zato što ako nisi siguran, džaba ti što si zdrav. Ko je prošao ratno iskustvo, zna šta znači nesigurnost. Ko je prošao logor, znaš, džaba ti što si zdrav kad si u logor. Nisi siguran za to svoje zdravlje. Ne možeš da ga upotrijebiš kako treba. I zato poslanik ovdje podcrtava sigurnost. Men asbaha aminen fi sirbi. Siguran u svojoj kući, u svojoj porodici, u svom gradu, na svom radnom mjestu. Glava svih drugih blagodati. A onda zdravlje. Džaba što si siguran kad si prikovan za postelju. Džaba što si siguran kad si prikovan za invalidska kolica. Džaba što si siguran kad te boli zub, da ne idemo daleko. I zato su Arapi to lijepo sročili u jednu izreku i kažu: zdravlje je kruna na glavama zdravih koju vide samo bolesni. I treća blagodat, indehu kut jeumi, ima obskrbu na faku za taj dan. A ja vjerujem da svi od nas ovdje, hvala Bogu, uglavnom imamo na faku za cijeli mjesec. Pa imamo i za godinu, pa imamo i šteđevinu, koja nam može trajati recimo i 5, 6, 10 godina. Više od jednog dana. Više od jednog dana. Ako ima opskrbu za jedan dan, ko da mu je dunjalog cijeli donesen i dat stavljen pred njega. Jer šta od dunjaloga više hoćeš? Siguran, zdrav, imaš sve potrebe zadovoljene. Ostaje samo glad očiju i trka za dunjalukom koja nema u stvari nikakvog smisla, jer i da ga stigneš, a nećeš ga stigni nikad, jer uvijek će biti onoga što nemaš više nego što imaš, i da ga stigneš, kad ga lijepo stigneš, moraš ga ostaviti. To su dunjalučke blagodati. Druga vrsta blagodati, koja je važnija od ovih dunjalučki, a to je blagodat vjere. Blagodat vjere. Jer sve ove blagodati i sloboda, i zdravlje, i obskrba. Neka znate, ko dođe na ahiret kao nevjernik,
neće mu biti halal ni jedna sekunda što je proveo u tome. Suri Al-Araf, Allah Želešanu kaže da je na sudnjem danu halisatel lil mu'minin. Posebno bit će to halal samo vjernicima. I jedno od četiri pitanja na koje ćemo morati odgovoriti na sudnjem danu, to su naša vjerovanja, odnos prema naredbama Allahovim, odnos prema zabranama i četvrto odnos prema blagodatima. Ko bude došao sa imanom u Allaha? Ko bude došao sa trudom da izvrši ono što mu je naređeno i da ostavi ono što mu je zabranjeno? Trudio se pa pao ponekad pa kajao se u redu, blagodati će mu biti halal i neće biti kažnjen zbog njih. Ko dođe sa nevjerovanjem u Allaha, dođe sa nepoštivanjem naredbi, kršenjem zabrana, svaka kap vode povećavat će mu kaznu. To su Allahove riječi, to su njegove blagodati, njegovi robovi i njegova odluka i njegova presuda. Tako da zahvalnost na blagodatima je ozbiljna stvar. Kako zahvaliti na blagodatima vjere? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kazao je uzvišeni. Danas sam vam usavršio vašu vjeru, upotpunio blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Dobro. Na toj blagodati, na tom savršenstvu, kako vi treba da budemo zahvalni i kažemo: zahvalili smo gospodaru na blagodati vjere. Prvo, Kur'an zahtjeva od svih ljudi da vjeruju samo u Allaha, njegov tevhid. Da ne čine širk, ne obožavaju druge bogove. Jer to je vrhunac nezahvalnosti. Vrhunac nezahvalnosti. Poslušajte hadis Buhari i Muslima da vidite kolika je širk nezahvalnosti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa." Jedan od vas stvara se u utrobi svoje majke 40 dana kao kapljica. Thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik. A onda bude zakvačak isto toliko 40 dana. Thumma yakunu mulghatan mithla dhalik. Onda bude 40 dana kao zagrizak. Kad neko zagrize zalogaj i pusti ga takav oblik ima. A onda dolazi melek i pita gospodaru: muhallaka u kajel muhallaka. Da je oblikujemo ili ne oblikujemo? Pa ako Allah odredi da bude oblikovana, nastavi da živi dalje. I bude naređeno da se zapiše četvero. A ako je Allah odredio da ne živi dalje, završi se na tome i ništa od tog života nema. Zatim bude naređeno meleku da zapiše četvera. Da mu se zapiše na faka. Smrtni čas. Znači na faka i smrtni čas. Znači dužina života, vrijeme i opskrba za to vrijeme. Znači to su materijalne blagodati. Već je Allah odredio, znači još si u stomaku majke, odredio je svaku materijalnu blagodat prema tebi bez izuzetka. Svaki udisaj zraka neće otići sa dunjaluka niko dok ne udahne zadnji udisaj zraka sa dunjaluka. Sigurno. Dužinu života zapisano. A onda se zapišu djela koja će raditi, da li će biti dobra ili loša i da li će biti stanovnik dženeta ili dženema, to su blagodati vjerski prema vjeru. Sad pogledajte ovo. Prilikom tog stvaranja, 120 dana kad imaš, Allah ti sve pripremio, i materijalne, i vjerske blagodati, sve zapisao, meleci odredio. Treba samo da izađeš, da to ispoštuješ i da zahvalno budeš. I onda dođe čovjek i pada na sveždu nekome komu nije dao ni jednu materijalnu blagodat, niti mu je dao jednu vjersku blagodat.
ode pa zakolje kurban nekome komu nije dao ni jednu materijalnu blagodat, ni jednu vjersku blagodat. Ode pa uči dove nekom stvorenju, nekom kipu, nekom idolu, komu nije dao ni jednu materijalnu blagodat, niti mu je dao jednu vjersku blagodat. Pa zar to nije vrhunac nezahvalnosti? Zamislite da imate dijete, usporedbe radi približno, pa koji vi potrošite život, materijalno ga uzdignete, dušu na njemu ostavite, a on kad odraste, sve što zaradi, ode troši s nekim tamo, nekim drugim, zaboravi za tebe, ne zna za tebe, nije ga briga za tebe. Svo svoje vrijeme, svoj novac što zaradi, ostalo troši na nekoga tamo. Kako je to ružno? Kako je tek ružno kada robovi kojima Allah propisao sve, i obskrbu, i život, ostave i okrenu se i to nekom drugom zahvaljuju na tome, koji nije zaslužan za to ništa. Zato je tevhid prva stepenica zahvalnosti i šukra. Druga stepenica je slijeđenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer blagodat što je poslanik poslat među nas, da nas nauči šta nam je vjera i koja nam je vjera, da nam pokaže zahvalnost na toj blagodati je da se slijedi sunnet poslanika alejhi salatu vesselam. I treće, blagodat nam vjeri je da se slijedi vjera islam s kojom je Allah, s kojom je Allah zadovoljen. Poslušajte nekoliko ajeta u vezi sa zahvalnošću. وَقَدِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. Zaista je malo mojih robova koji su zahvalni. Subhanallah. Svaka blagodat koju robovi uživaju od Allaha, ali je malo onih koji su zaista zahvalni. Jedan od tih koji je bio zahvalan bio je Nuh i Allah ga je pohvalio u riječima إِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا. On je zaista bio Allahu zahvalan rob. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako budete brojali Allahove blagodati, ne možete ih ni izbrojati, što znači, a kamo li zahvaliti? وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ. Budite zahvalni meni, nemojte nezahvalni biti. Poslušajte zahvalnost našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je običaj kad se probudi naš poslanik, pored kreveta je držao misvak u vodi, da bude mehak. I kad bi ustao, brisao bi san rukama. Lice bi potirao rukama prije bilo čega. A onda bi kazao Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Neka je hvala Allahu koji me je oživio nakon što me je usmrtio, a kod njega će biti dan velikog povratka. Misli na to buđenje sada, podsjeća ga na buđenje iz kabura. Tako je zahvalivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A noću, tada bi ustao, obrisao san, zahvalio se na tom buđenju, klanjao dva kratka rekata, a onda bi klanjao rekate gdje je od prilike stajanje bilo sat i pol, to je 2,5 do 3 džuza, i dalje bi bilo, nakon toga sat i pol bi bio na seždi i sat i pol bi bio na ruku. Nakon toga bi ostao po 4 sata učeći, Ajša bi ga pitala zašto to radiš, kazao je da ne budem Allahu zahvalan rob. Zahvalnost je velika stvar. Mi kao ljudi, kad nam neko uradi neko dobro, ili kad nekom uradimo neko dobro, ako vidimo da nije zahvalan, nalazimo veliki problem. Kako je tek ružno kada Allahovi robovi nisu zahvalni na njegovim blagodatima? Kulu kao li hada vas na feru. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Ibadallah,
إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسي وثنى بملائكته وثنى بكم أنتم. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.